Pa kažem ti, sestra Mico, naš šaner deki kida. Kida. Na pet rate po deset evra Davidov Cool Water laganica. Uzela sam za ovog mog večeras, ću ga tera da se našperica povrat kad ga dolatim ima bude SARS, bate! Hihihihih. Čuti, nemoj da se čuje Doktor Dokmanović, bate će poludi! Dobar dan, familiju. Recite! Recite, kaži! Mico, stiše malo živ ti, a ba te neki. Kažite. Pa <coughs> šta da kažem, da pregled sam došao, drži knježicu, evo. <coughs> Zapisuj. Šta da zapisujem, da vidim. Arsić Marko, dobro, šta vam je? Koji su vam simptomi, kažite, koji su vam simptomi, šta čutite? Šta mnogo da ste razmišljaš familiju. <coughs> piši tamo oko Ronka, piši čovek slabo stoji sa disanje. Zapisuj zahteva jedan aspirator da mu se odmah priključi da se rezerviše. <coughs> inače će bude dva metra pod zemlju u ravno. Piši. Tako polako prijatelji skulera, ja uzela sam vašu knjicu, idite sedite tamo u čekonicu, pregledat ćete doktor oko 12.30 posle pauze samo da pojede burek. Slušaj me familijom, mnogo mi nije dobro. Znači, ovdje piše da je pauza do 11.30 familijo. Neko će izvede burek, ali s pjesnice. Koliko vidim, a? Jel ti to meni pretiš? Jel te to meni pretiš? Džubre jedno, a me čuješ? Jel ti to meni pretiš? Security! Aha, aha. Dobar dan. Sve tretico, šta si dešava? Žele, totalno sam se, se potresla, Žiki, ovaj majmun mi preti ovde s pesnice, Žiki. Ma laže be, familie, obe, nisi me ništa uradio, be. neću me pregledio, be. šta lažeš be, pa čavro jedna be. Aj, paljba, babajo. Paljba, da se ne raspravljamo, ne zovemo policiju, ono, paljba, ajde. Tako znači familiju, a? Dobro, pod jedan ću palim familiju, nije problem, ću palim. Pod dva je usta glavata tebe, dave. Tebe, tebe što me gledaš. Pod tri bate, evo ti. <coughs> evo ti koronka. <coughs> evo i tebi pa čavoro jedna bate da bog da crkli oboje. E, jao, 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 iste rujga žileći ni zarazi, molim te.